Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Uz Allahu jalla wa ala dozvolu nakon govora o blagodatima islama, obaveznosti učenja svoje vjere dini islama i kako je učiti, zatim raditi ono što naučimo iz naše vjere po tome raditi. Ako Bog da, sada na ovom predavanju družimo se sa nekoliko savjeta, smjernica, malo preispitivanja našeg stanja, kako i koliko radimo za Allahovu vjeru. Jer vjernik, svaki općenito, a pogotovo onaj koji ima malo više znanja, mora raditi za Allahovu vjeru, shodno svome znanju i svojim mogućnostima. Sura El-Asr svima nam je dobro poznata i da ne ponavljamo, u njoj se spominje jasan uvjet sigurnog spasa od sigurne propasti na drugome svijetu, a to je preporučivanje istine drugima, odnosno rad za Allahovu vjeru, popravljanje drugih. Svi mi ili idemo naprijed ili idemo nazad, nema stojanja. Svi mi idemo ili naprijed ili nazad. Znači, krećemo se. E sad, koji izabere pogrešan pravac, džaba mu je što ide i brzo, ako ide u pogrešnom pravcu. Ne smijemo dozvoliti da oni koji šire laži, koji šire neistinu, obmanu, da budu revnosniji u svome radu za laž, za istinu, znaju dobro, kao i njihovi preci od davnina, da je to laž, da je istina, da oni budu revnosni od nas u radu, od nas za koji smo, nas koji smo ubijeđeni da ono na čemu je, da je istina. Kako je rekao Omer radijallahu ta'ala, čudim se onima koji rade za laž, a znaju da je to laž, da je to neistina, koliko revnosno rade, i čudim se onima koji znaju da su na istini i znaju da ih ta istina vodi u džennet, čudim se koliko sjede. I nikada drugi nisu napredovali osim kad smo mi ostavili rad, osim kad smo mi nazadovali, neću reći ostavili jer čovjek ne može stojati, ide nazad. Onda kada smo mi nazadovali, drugi su napredovali. Zato svi vjernici, naročito naši prethodnici, vjerovjesnici, poslanici, njihovi sljedbenici, ashabi, pozivali su Allahu i dželle vala vjeri. I tako će biti do sudnjega dana. Na nama je da pogledamo ima li nas u toj karavani. Ne zaboravimo da ta karavana ide sigurno u džennet. Ide sigurno do dženneta i u džennet. Pa pogledajmo hoćemo li se priključiti toj karavani ili nećemo, to je do nas. Danas, Allahu dželle vala, ne možemo se nazahvaljivati koliko su nam dostupna i omogućena sredstva pozivanja u Allahovu vjeru. Tako da nemamo opravdanja za sjedenje i nerad. Šejh Sadi rahimehullahu ta'ala kaže, Allah se smilovao svakome onome koji pomogne islam makar sa pola riječi. Makar sa pola riječi. Zašto trebamo raditi za islam? Zašto trebamo raditi za Allahovu vjeru? Jer je to pokazatelj naše ljubomore. Zašto trebam raditi? Koliko sam u mogućnosti? Doista. Jer je to pokazatelj moje ljubomore na Allahovu vjeru. I to je pokazatelj moje pripadnosti islamu. Subhanallah. Naši prethodnici, čim bi se prihvatili islama, slično kao braća koja su bili nemuslimani pa se prihvate islama, podsjeti nas na selef. A mi se gledamo godinama, jedan drugog ne možemo podsjetiti. Naši prethodnici kada bi prihvatili islam, odmah bi pozivali. Pa najupečatljiviji primjer je primjer sidika ovoga umeta, Ebu Bekra radijallahu ta'ala. Prvi dan prima islam, drugi dan dolazi sa petericom ili šestericom kojima je džennet obećan i oni primaju islam.
Za jedan dan, šta je mogao čuti od Allahovog poslanika alejhi selam? Ha? A eto mi sjedimo i izučavamo i pokušavamo da dođemo do metoda kako da to ostane ovdje godinama. On je prvi dan čuo Allahovog poslanika alejhi selam šehadet, donio šehadet, nešto malo je čuo vjeri i sljedeći dan dolazi sa petericom kojima je džennet obećan. Tufejl ibn Amr radijallahu ta'ala, to je onaj ashab koji je bio učen, razuman, insan. Pa su mu rekli, pojavio se čovjek kod nas u Mekki, nemoj da ga slušaš, poziva u novu vjeru, zavešće te. Najbolje bi tebi bilo da ti staviš šta u svoje uši. I oni, kao što mi je poznato, prije dolaska Islama, neki ibadeti su se činili, tavafili su oko Kabe. Pa je on tavafio oko Kabe i stavio vatu u uši. I vidio je poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kod Kabe kako se obraća ljudima, poziva ih, uči Kur'an. A on tavafio oko Kabe, ništa ne čuje, vidi, kaže Tufejle, ti si razuman čovjek, zašto da slušaš druge? Ti si razuman čovjek, možeš da razabereš. Je li to dobro za tebe ili nije? Ako bude dobro, zašto da se ne okoristiš? Ako nije, ti znaš. Razuman si, pa je izvadio. Ali kad se Kur'an čuje od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, to odmah ovdje se zalijepi. A samo što ga je čuo, veqara fi qalbihi, u njegovo srce odmah je ušlo i nastanilo se. Pa je za poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, išao do njegove kuće vrata, nakon što je ušao, pokucao i kaže, pruži ruku da ti dam prisegu. I odmah kaže, pošalji me mome narodu da ih pozivam u islam. Odmah. Pa je išao, pozivao i vraćao se poslanik sa osam, kaže, Allah uslaniče, neće, dovi za njih. Išao i pozivao dok nije došao sa cijelim svojim narodom. Među njima je bio i ko? Tufejl ibn Amr je bio Edeusi, iz plemena Deus. Koji je ashab poznat iz plemena Deus? Ebu Hurajre. Ebu Hurajre radijallahu ta'ala je na mizanu vagi Tufejla ibn Amra. Njegovim sebebom primio islam. Ebu Hurajre koji je najviše prenio hadisa, čuvar sunneta. 5374 hadisa Ebu Hurajre. Koga je pozivao u islam Tufejl ibn Amra? Da je došao s njim poslije i pred Allahovog poslanika alejhi selam primio islam. Pošalji me odmah mome narodu. Ebu Zer radijallahu ta'ala četvrti je primio islam. Kaže, bio sam četvrtina islama. Četvrti je primio islam. I odmah otišao kod Kabe javno, 3 dana obznanjivao svoj islam pred mušricima, mnogobošcima. Koja je naša pripadnost islama? Čime mi dokazujemo svoju pripadnost islama? Kaže Sufjan Seuri rahimahullahu ta'ala, ovo je prejako. Kada vidim zlo na ulici, pa ga ne mogu nikako otkloniti, rukom pogotovo, riječima pogotovo. Vratim se kući i od muke mokrim krv. Kada vidim zlo, kada vidim kako se Allahove granice ruše, vratim se kući, ne mogu da to izmijenim, mokrim od muke krv. Kaže Malik ibn Dinar, rahimehullahu ta'ala, doista grudi vjernika vriju od dobrih dijela, a grudi razvratnika, grešnika vriju od grijeha. A Allah dobro poznaje vaše težnje i vaša nastojanja, pa gledajte čemu težite. Šta vrije u našim grudima? Ako vrije, onda neminovno to nas mora natjerati da činimo to. Ako vriju dobra djela, prsa, grudi nam izgaraju od dobrih djela, zasigurno ćemo i raditi. Zašto raditi za Allahovu vjeru? Rad za Allahovu vjeru je razlog našeg opstanka. Kada se prihvatiš vjeri, ti sam u poroci, babo, majka, žena, djeca, niko, teško ti, jel da? Ali čim žena stane uz tebe, prihvati ona odmah lakše. Pogotovo roditelji. Štitite. Tako je i sa svima drugima. Jedna porodica, druga porodica, treća porodica, a to ne može tek tako samo, moram pozivati. Pa razlog našeg opstanka i lagodnog života, lakšeg života je u pozivanju Allahu dželle ve ala vjeru. Svima nam je dobro poznat hadis od Numana ibn Bešira radijallahu ta'ala anhuma.
u kojem kaže Allahov poslanik alejhi selam primjer onih koji praktikuju vjeru i onih koji ne praktikuju vjeru je poput naroda koji zaplovi lađom, pa jedni se nalaze dole, drugi gore u lađi. Oni koji praktikuju vjeru nalaze se gore, oni koji ne praktikuju nalaze se dole. Pa ovi dole, kaže, požele da se napiju vode. Pa stalno idu od ovih gore, traže vode, dajte nam vode, dajte nam vode. Kasnije se sjeti, pa jarbi, kaže, mi putujemo lađom, što ne bismo sebi provrtili dole da nam voda stalno dolazi. Kaže poslanik alejhiselam, ovi gore, ako dopuste ovima dole da rade što hoće, svi će potopiti se. Svi će se potopiti. Ovi gore koji znaju za vjeru, koji praktikuju vjeru, ako pustite ove dole koji ne znaju da rade što god hoće, svi će biti potopljeno u suho i sirovo gori. U suho i sirovo gori. Razlog našeg opstanka je da pozivamo, radimo za Allahovu vjeru. Ha. Koliko radimo za prolazni dunjaluk? Postavimo sebi pitanje koliko radimo za vječni džennet. Ha. Desetine godina radimo da bismo, a pitanje je i hoćemo li, doživjeti penziju. Ha. Kažu penzija, mirovina. Ha. Tako, mirovina. Namiruješ, lagodnim životom živiš, a ovamo se slomi do tada. Odbijaju ti nema šta i od leđa i s računa za penziju. A možda je ne doživiš. I opet u njoj možda da živiš dan, dva, godinu, dvije, pet, deset, opet valja u dva metra bez geometra. A za vječni džennet? Koliko radiš za vječni džennet? Za vječni džennet. Džennet u kojem ima ono što oko nikad nije vidio. Uho nikad za to nije čuo. Razum nikad o tome nije razmišljao. Kaže se u hadisu, samo mjesto koliko zauzme bič jednog od vas u džennetu je vrednije od dunjaluka i svega što je na njom. Bič, koliki je bič? Uzmi. Eto, neki je ko ovaj sto da zauzme prostor. U džennetu je to bolje nego cijeli dunjaluk. Zašto? Zato što ćeš vječno tu biti volan. Prethodnik je jedan upitan da li bi volio da imaš vile, kule, gradove, ali jednog dana moraš umriti. Ili da živiš u kući od ćerpića vječno, kaže vječno, bez obzira u čemu. Samo nek je da se živi. Tamam. A naći ćemo u brojnim kuranskim ajetima da Allah dželle ve ala kada govori o džennetu kaže to je ono za što ste radili, to je nagrada za ono za što ste radili na dunjalku. Koliko nevjernici radi za svoje zablude, koliko mi radimo za svoju istinu. Pitajmo se, zato trebamo raditi za Allahovu vjeru. Mnogi od nas ne rade, jel tako? Da se pogledamo u oči. Obično prebacuju na druge. Pa su njihova najčešća pravdanja ova, koja ćemo sada čuti, a znamo ih manje više. I vidjet ćemo dakle da ne vrijedi se pravdati. Da su to ništavna pravdanja. A osim toga, svaki razumni vjernik treba da kaže ja moram raditi za sebe. Za sebe, radi sebe. Pa kažu, zalazak u godine, stari se, ja sam svoje odradio, sad je vrijeme za druge, mlađe i slično. Kao da je činjenje dobrih dijela ograničeno godinama. Kao da je činjenje dobrih dijela, pozivanju Allahovu vjeru ograničeno godinama. Allah subhanahu wa ta'ala svome poslaniku Muhammedu alihi salatu wasalam kaže u zadnjem ajetu sure Al-Hijr wa'bud rabbeke hatta je'tijeke liqin. Obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe jakin. Sve dok ti ne dođe smrt. Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala kaže Allah nije odredio drugu granicu čovjeku da prestane sa činjenjem dobrih djela osim smrt. Nema druge granice. Nema penzije u islamu. Prestaješ sa činjenjem dobrih djela kada umreš. I opet razumni vjernik gleda da nakon smrti ostavi iza sebe dobra djela koja teku. Trajnu sadaku. Poznat nam je dobro slučaj kada je poslanik Muhammed alihi sallam postao poslanik. Ha? Kada je došla objava. Pa je preplašio se, došao Hatidži, ona ga smirila, nakon što je došao sebi, uzela ga za ruku i odvela do Vareke ibn Naufela,
koji je bio njen rođak. Pa nakon što ga je saslušao, rekao je, to je Namus, odnosno to je Džibril koji je dolazio i prethodnim vjerovjesnicima. Nakon toga je rekao, ukoliko doživim dan kada se pojaviš kao poslanik, sigurno ću te pomoći. Kada budeš pozivao, sigurno ću te ja pomoći, a bio je starac. Ebu Talha el-Ensari, Ebu Talha poznati ashab, el-Ensari radijallahu ta'ala, doživio je pozne godine. Borio se sa Allahom i poslanikom, alejhiselam, sa Ebu Bekrom, sa Omerom. I kada je bila bitka, sa svojim sinovima izašao. Rekli su, ti si starac, odmori, ne trebaš, ti se borio sa prethodnima. Kaže, idem ja s vama. Pa se borio i u poznim godinama, izašao u borbu i preselio. Sura Abese, o kome govori? Povodom koga je objavljena Sura Abese? Abese o te odla. Namrštio se i okrenuo. Namrštio se ko na koga? Allahu poslanika alaihi sallam. Na koga? Ko je bio on? Ime? Abdullah. Abdullah? Ibn Ummi Mektum. A po čemu je on poznat? Subhanallah. Ko razmišlja? Ta sura je Mekanska sura. Ta sura je Mekanska sura. A u Medini? Bio je muezin. 13 puta je mijenjao poslanika alihi sallam u namazu. 13 bitaka koje je poslanik alihi sallam vodio izvan Medine, svaki puta bi njega, Abdullaha ibn Mektuma, oporučio, postavio za imama. Bio je jedan od muezina. Nemojte zapaštati sve dok ne čujete ezan ibn Mektuma, jer on je slijep. Pa mu se kaže, nastupilo je vrijeme, uči. Kako je preselio? U džihadu. U borbi. Ha. Na Kadisiji. Kada je ogroman bio broj neprijatelja naspram muslimana. Kaže, ja sam slijep, ja ne vidim šta je. Ja neću pobjeći. A kaže, vi moguće da pobjegnete. Kaže, dajte meni bar jak islama. Ja ne vidim šta je ispred mene. I još kaže, iskopajte mi rupu. Da mi ne naumpadne slučajno. Iskopajte do pasa, da stanem i da držim. Dao od sebe. Bez obzira što su godine bile pozne, bez obzira što je bio u takvom stanju. Upitan imam Ahmed rahimehullahu ta'ala, kada će čovjek osjetiti rahatluk? Kaže, kada svojim stopalom uđe u džennet. Do tada nema rahatluka. Do tada je rad. I brojni drugi primjeri. Kada pogledamo samo Allahove poslanike, alihi sallam, sve, uglavnom su slani svojim narodima, kojim godinama? U našim godinama, tako? U 40. A mi tek sad se pravdamo, nemoj više, ja sam odradio. Tek sad treba. Uglavnom, svi poslanici su u 40. Izovi se, alihi sallam. 40. godine. Tek tada su radile. To su naše godine. Kažu, potraga za opskrbom. Pravdaju se da svo svoje vrijeme rada za islam nisu sebi ništa od dunjaluka obezbijedili. Da ih je to dovelo do teškog stanja, da teško žive oni i njihove porodice, pa su u potrebi da sada većinu svoga vremena provode u potrazi za nafakom. Nafaka nam je svima zagarantovana. Niko ničiju nafaku ne može pojesti. Nafaka traži nas brže nego smrt. Nafaka ide, smrt čeka. Zna se kad će ti doći nastupiti. Smrt čeka, a nafaka je stalno uz tebe. Smrt nije stalno uz tebe. Smrt kada nastupi, gotovo je. A nafaka je stalno uz tebe. Kako je došlo u hadisu, da kaže poslanik alihi sallam, nafaka ide brže za čovjekom nego smrt. Nego njegova smrt. Rad za Allahovu vjeru ne znači ostavljanje rada za dunjaluk. Na dunjaluku smo i živimo. Dakle, kako je došlo sahat, i radiš za Allahovu vjeru i radiš za sebe i svoju porodicu. Pojedini kažu da im je prošao voz, da su okasnuli, da se vrijeme promijenilo, da su nove metode, da se ne snalaze i ne nalaze u svemu tome.
grudi vjernika vriju od dobrih djela. Grudi vjernika moraju da vriju od dobrih djela. Vjernik ne može da islam drži samo za sebe, u svojim prsima, među svoja četiri zida. Nikada, dakle, neće prestati metode. Ima, dakle, lijep osmijeh, lijep moral, ponašanje, letak, knjiga, riječ. Čuo si sinoć, starica u 93. godini primila islam zato što je nekoliko puta uzmio torbe do stana. Jel ti to neko platio? Kaže, jeste. Haj, kaže, sin moj platio, sigurno. Kasnije, nakon nekoliko puta, sigurno, jesi plaćen za to, ko ti je platio? Kaže, jesam ko? Allah. I to je navelo da primi islam u 93. godini. Na Ikindiji primila islam, na Jaci umrla. Na Ikindiji primila islam, na Jaci umrla. I došao sin, kaže, da je ukopam u groblje naše. Kaže, da je ukopam u kršćansko groblje. Kaže, muslimanka. Otkud musliman? Kaže, evo potvrda, primila islam. Kaže, ne, ne, ja nju znam kao takvu. Primila islam, ja je, kaže, vidim ja da vi onaj, nju, hoćete stvarno za sebe. Kaže, nije problem, dajte mi 5.000 eura i noste. Prodao svoju rođenu mater. Primila islam na osnovu lijepog ponašanja. Dakle, može uvijek. Prepoznaj svoju ciglu, prepoznaj svoje mjesto u radu za islam i toga. Ono što možeš, u tome ustrajavaj. Prepuštanje terena drugima, jarab, ko da mi je to toliko puno onih koji rade za islam i teren tako uzak, pa kaže nek rade drugi, nema mjesta za mene. Subhanallah. Da je u pitanju dunjaluk, pitao bi ga da li bi prepustio teren drugom. Ha? Kada bi se tamo raspisao dobar posao, dnevnica dobra, a hiljade kruna, prvi bi bio, gledao bi da prvi stoji u toj karavan, ne bi nikome, ha, dopustio. Ali kad je u pitanju rad za ahiret, kaže, ima, nek drugi rade. Va fi zalike fel je tenafis ili mu tenafisun. Poznat nam je dobro slučaj između Ebu Bekra i Omera, koliko se natjecali. Subhanallah, ashabi, ne da su činili dobra djela, već se natjecali u njima. Nisu činili dobra djela, već se natjecali u njima. Ko će više? Pa poznato je udjeljivanje između Ebu Bekra i Omera. Kada je donio Omer radijallahu ta'ala pola svoga imetka. E, to je pola, razumijem da sad razvojim, vidim koliko imam i da pola donesem. Jedva ono krpim i ovako sa svim još sad pola da odnesem. Šta si ti, Ebu Bekre, kaže Allaha i njegovog poslanika sam ostavio, donio sam sve. Kada je Ebu Bekr postao halifa, kaže Omer, sad ću ga preteći. Nema više vremena da hizmeti drugim ljudima, sad ću ga preteći. A poznat je slučaj, spominju historičari, ha, da je Ebu Bekr radijallahu ta'ala jednoj starici ulazio nakon sabah namaza, nakon što bi klanjao za poslanikom, ali i sa rocam, starici bi odlazio, hizmetio sve, bila je slijepa, nalazio bi sve spremljeno, jeli, hizmetio bi i odlazio od nje. Kad je postao i upratio ga Omer. Za vrijeme poslanika Alisa. Kad je postao halifa, kaže, nema sad on vremena, kaže, idem ja sad da njoj hizmetim. Kad je došao, sve spremno. Kaže, šta je? Kaže, isti onaj, samo došao prije saba. Sad je došao prije saba. Pravdanje kako ne postoji strategija, kako ne postoji plan, kako se optužuju učeni ljudi za sve. Traži se od njih da oni dođu s planovima, da oni dođu sa strategijom, da oni dođu sa ciljevima, a ne moram ja praviti cilj, strategiju i ostalo. Kad je u pitanju dunjaluk, moram ja. Neću ja čekati nijednog učenog da mi kaže kako šta. Okupirano s drugima, ovo je naša boljka. Zašto ne radimo za Allahovu vjeru, zašto ne činimo dobra djela, jer nam je ibadet i rad za Allahovu vjeru postao težak. Lakše nam je da pričamo o drugima, brate, ali tako? Hasan al-Basri, rahimehullahu ta'ala, ušao u mesdžid i zatekao ljude kako pričaju drugima, kaže, postao im ibadet težak, pa sad govore o drugima. Zasigurno, ukoliko se pozabavimo onim što nam je nebitno, proći će nas ono što je bitno, i tekako. A ovo je, dakle, bitno nam da radimo za Allahovu vjeru. U tome je naš opstanak. U tome je naša pripadnost islamu. Zlatne riječi od imama Malika, ne znam da ima predavanja, da nisam spomenuo te riječi. Nakon kitaba i sunneta zavrijeđuju da se spominju. Kaže imam Malik, rahimehullahu ta'ala,
zatekao, Imam Malik je u Medini bio, zatekao sam u Medini ljude koji nisu bili poznati po svojim mahanama, svojim lošim dijelima. Nije se znalo da čini loša dijela, ali su se okupirali tuđim mahanama. Govorili su o drugima, pa su postali poznati po svojim mahanama. I zatekao sam ljude u Medini koji su bili poznati po svojim mahanama, po svojim lošim dijelima. Upozoravalo se na njih, nemojte u njihovo društvo. Ali se nisu bavili tuđim mahanama već svojim, pa su prestali biti poznati po mahanama. Jedni se okupirali drugima, nisu bili poznati po mahanama, pa je izašlo da su i oni takvi. Jer je došlo u hadisu Allahovog poslanika alihi salacom, ovi koji ste povjerovali samo svojim jezicima, a iman nije ušao u vaša srca, nemojte ogovarati druge. I nemojte tragati za tuđim mahanama, jer ko bude tragao za tuđim mahanama, Allah će tragati za njegovim, pa će ga osramotiti makar u njegove kući. Iz njegove kuće izaće sramota. I to je tako. Zato svoj jezik, dobro, pozabavi se sobom. Ono što ti je prioritet radi. Ugledanje na druge. Zašto se ne radi za Allahu vjeru ugledajući na druge? Mnogi ne rade. Što da ja kad i on? Što da ja radim? Što da ja izdvajam svoj metak? Što da ja pozivam? Zaboravljamo da ćemo svi, da znate da su vam ovakva djeca svo vrijeme. Znači vi dolazite ovdje, učite vjeru, a pokazatelj vašeg vjerskog stanja u kući su vaše djeca. Ja sam dole. Dobro, doduše i žene su tamo desno, dole. Ali dakle, djeca non stop su onako. Znači, mi trebamo raditi sa našom djecom. Džaba nam je ovamo i dolaziti na predavanje i slušati predavanje i djeca su nam, da Allah sačuva. Zaboravljamo da ćemo svi zasebno u kabur biti spušteni. Nema tog na koga se ti ugledao, radi kojeg si ti ostavljao djelo. Što ja kad i on? Neće on s tobom. Možda on, šta ti znaš, možda on ima dobrih djela. Možda on ima nekih skrivenih dobrih djela. Pusti ga, ti za sebe radi. Zatim, velika osjetljivost na prigovor, na ukor. Osjetljivi smo puno, ne smije nam se ništa reći. Pazi, ja ako da radim, nemoj živ bio da mi ništa govoriš. Ja radim i tako je, nemoj da me savjetuješ. Jesi li mu šta rekao, gotovo je, ostavlja sve. Ima ih koji ostave u dobroj mjeri i vjeru. Jesi li mu šta pregovorio? Mi se moramo naučiti savjetovati, ali i primati savjet, brate. Zar nije došlo u hadisu, edinun nasiha, cijela vjera je savjet. Cijela vjera dolazi od savjetovanja. Podučavaš se vjeri kroz savjet. Jeste, treba na lijep način savjetovati, ali isto tako moramo se naučiti primati savjet i raditi po tom savjetu. Ko smo mi da kažemo, nemoj da me savjetiš, pusti ti sebi. Omer, radijallahu ta'ala, za kojeg se kaže da kada bi Omer išao jednom stranom, drugom stranom bi šetan išao. Ne može u susret Omeru da dođe. Omer koji je iz straha od Allaha dželle plačući noći imao ovako dvije duboke urezane pruge. Omer koga je objava nekoliko puta potvrdila. Omer kaže dođe ajet isto što je Omer rekao. Nekoliko puta. I poznato nam je mnogo šta iz njegovog života. Kaže Omer radijallahu ta'ala, Allah se smilovao čovjeku koji nam ukaže na naše mahane. Allah se smilovao čovjeku koji nam ukaže na naše mahane. Njegov unuk, Omer ibn Abdulaziz. Omer ibn Abdulaziz je bio unuk Omera ibn al-Khattaba radijallahu ta'ala. Rekao je svome slugi Muzahimu. Kaže, vladari određuju špijune. Uzimaju od svojih ljudi, od svoje svite špijune da prate druge ljude i da im dostavljaju vijesti. Kaže, ja tebe određujem da ti špioniraš mene. Da ti pratiš mene. Kad god čuješ neku riječ da sam rekao, neko djelo da sam uradio, nedolično, da me prijaviš, da mi kažeš. Zato je bio Omer za 2 godine, od 99. do 101. godine po Hidžri je bio halifa. Za 2 godine nije se imala kome dati sadaka.
doveo je stanje, Allahovom dozvolom, stanje u državi do tog, dakle, trenutka da se nije imala kome dati sadaka, ali su bili ovakvi. Kad god čuješ od mene nešto, reci mi, ukori me za to. Bilal ibn Sa'd, rahimahullahu ta'ala, kaže, do mene je došla vijest da je vjernik ogledalo svome bratu, pa ukoliko vidiš nešto loše pri meni, reci mi. I takvi trebamo biti mi, a ne da budemo osjetljivi, jel nam neko nešto rekao, ostavljamo sve. Pojedini ostavljaju rad za Allahovu vjeru, posustaju zato što ih niko nije pohvalio. Njihov trud nije spomenut, nije primijećen, niko ovdje ništa ne vidi, niko ne vrednuje. Često nam ovo znaju reći i naše žene, ali tako? Ja radim čitav dan, ja u kući, slomi se, moj rad se ne vidi. Znamo i mi dati im povoda za takve riječi. Jeste, njim trud se ne vidi. Kao što kaže šejh Safet, možda je čak ovdje vama to i rekao. Ženin rad u kući je poput temelja kuće. Jel se vide temelji kuće? Ne vidi. Može li kuća biti bez temelja? Ne može. E takav je i ženin rad u kući. Njen trud se ne vidi, ali na njenom radu u kući opstaje kuća. Kad bi se ti vratio s posla i vidio neurednu kuću i vidio neurednu djecu, pesinluk i ostalo, ne bi se mnogo dvoumio. Ili bi nju izbacio, ili bi ti samo se zaokrenuo i otišao. Ona radi, ona umara se i dakle, treba to vrednovati, ali ne mora se čekati da se pohvali pa da to se radi. Svako radi za sebe. I to što žena radi, ukoliko bude radila radi muža, radi djece ili ovo onog, prije ili kasnije će ostaviti. Da radi za Allaha dželovala. I za Allahovu vjeru se radi radi sebe. Radiš radi sebe. Ne smije čovjek da se umisli, pa da misli da bez njega nema rada za Allahovu vjeru. Da mora on da bude gornji, da mora on da predvodi sve. Da mora da se primijeti njegov rad, da se svaki puta, Allah te nagradi, jo, jesi dobro im rekao, jesi dobro uradio, samo tako. Slušaj ove riječi, jesu prejake. Omer ibn Abdulaziz, malo prije, kaže. Tako mi Allah, da me Allah kazni svim drugim kaznama mimo džehennemske kazne, mimo džehennema. Draže mi je nego da sebi umislim, a čuo si, za dvije godine, 99. do 101. kakav je bio. Draže mi je nego da sebi umislim da sam ja dostojan da budem ukopan pored poslanika Ebu Bekra i Umera. Da ja sebi umislim da sam ja toliki doprinos dao islam, da bez mene ništa. Da budem kažnjen, draže mi je nego da smatram da sam na tom mjestu. Šta mi smatramo? Bez nas ne može ništa. Učestalo mijenjanje planova. Svaki dan je taj, brat, sad radi ovo, sad radi ono, svaki dan mijenjanje kakve ideje, sve nešto novo i nikad ništa ne privede kraju, naprotiv ostavi sve. Prepoznaj svoje mjesto u radu za islam i toga se drži, ustrajavaj u tome. Nismo svi isti, ne možemo svi raditi isto. Poznato nam je, među ashabima je bilo oni koji su najbolje poznavali fik, halal i haram, Muaz ibn Džebel. Onaj koji je najbolje poznavao tefsir, Ibn Abbas. Onaj koji je najbolje poznavao povode objave, Abdullah ibn Mesud. Onaj koji je najbolje poznavao feraid, nasljedno pravo, Zaid ibn Sabit. I slično. Svako je radio svoj posao. Tako isto i mi. Da prepoznamo, kako kaže Alija radijallahu ta'ala, čovjekova vrijednost se prepoznaje po onome što najbolje poznaje da radi. Najvrijedniji si i najviše ćeš okoristiti Allahovu vjeru ukoliko budeš radio ono što najbolje znaš. Mi bismo svašta nešto, pa ništa na kraju. Mijenjanje džemata, udruženja, stavova, mišljenja. Čuvajmo se dobro toga. Čuvajmo se prije svega mijenjanje tek tako mišljenja. Od malo s ovim, od malo s onim, ovi su dobri, niko ne smije reći, ovaj smije, ode ja uz njega. Kaže Omer ibn Abdulaziz, rahimehullahu ta'ala, ko svoju vjeru izloži raspravama, taj će mnogo mijenjati pravce.
Ko se bude raspravljao, jedne prilike mu je rečeno, kaže, sjedi da raspravljaš s nama. Kaže, dobro, i šta? Kaže, ništa, ako te ubijedimo, na tebi je da prihvatiš naše dobro. Kaže, dođe sad treći među nas. I šta? On nas ubijedi, šta ću mi? Kaže, pa prihvatimo njegovo. Dođe četvrti, šta? Ubijedi nas, prihvati, kaže, sinko, ja sam svoju vjeru naučio. Ti ako nisi, ti ide uči. Ko se bude raspravljao, ko bude tražio nešto posebno, taj će mnogo i mijenjati pravac u vjeri. Malik ibn Anes rahimehullahu ta'ala je rekao, najgore je znanje, najčudnije znanje. Najgore je znanje, najčudnije znanje. A najbolje je znanje, ono znanje koje je prisutno među ljudima. Koje se kreće među ljudima. Zašto je najbolje? Zato što je najpotrebnije ljudima. Ljudi se najviše okorištavaju od tog znanja. A ti sad da dođeš nečim posebnim, da bi svi ljudi okrenuli pogled u tebe, a da bi tebe slijedili, to je najgore, najgore znanje. Strah od ljudi. Strahujemo od kritike, strahujemo od prigovora, šta će reći sredina, šta će reći okolina. Treba da strahujemo od Allaha dželle veala. Da budemo svjesni njegovog nadzora, da nas interesuje Allahovo zadovoljstvo, je li on zadovoljan s nama ili ne. I da nas to pokreće ili čini da stojimo. Ništa drugo. Slaba veza sa Allahom. Imamo slabu vezu sa Allahom, nemamo mnogo ibadeta, znajmo dobro. Ko želi da radi za Allahovu vjeru, mora da ima ibadeta. Pogotovo tajnog ibadeta. Nije lako prići čovjeku na ulici i na ispravan, lijep način reći, pozvati ga u islam ili upozoriti grijeh koji čini, na grijeh koji čini. Nije lako. Valja osaburati. Možda će te pljunuti u lice, možda će ti reći ružnu riječ. Valja se suzdržati. Kako se je li spomnio onaj primjer, kada je došao brat i tražio za džamiju, za centar, da se udijeli. Od osobe koja je stanovala tu negdje, pa smetao mu jezana, kamo li još džamija da se pravi? Pa pokucao na vrata i kaže, imaš ti da za džamiju šta daš, da li bi dao za džamiju, pa ga pljune. Kaže, dobro, kaže, ovo je za mene, šta je za Allaha, koliko daješ za Allaha. Pa kaže, sve, što god treba, ja ću. Ali osabori, nije lako. Može samo ukoliko imaš tajnog ibadeta, noćnog ibadeta. Ukoliko imaš jaku vezu sa Allahom. Zato naši prethodnici, naši prijedlonci kad bi klanjali sabah, od sabaha do izlaska sunca bi sjedili i zikrli. Ne bi se pod, kaže da se ne ohladi i organ, da što prije se nego bi zikrio do izlaska sunca. Čak šta više, zavisno kakva su vremena, Allah najbolje zna poglede naših vremena i iskušenja. Ibn Taymije, rahimahullahu ta'ala, poznato je u kakvim je vremenima živio. Pa kaže njegov učenik Ibn Qayyim, koliko je? Ibn Qayyim kaže, viđao sam svoga šeha kako sjedi skoro do predpodne, zikri. Od sabaha do predpodne, zikri. Pa bi mi se, kaže, okrenuo i kaže, ovo je moj doručak, ovo je moja hrana. Ako ne doručkujem na ovakav način, danas nemam snage. Zikri, zikri. Pa ne bi mogao da da odgovor na neko pitanje, pa bi 1000 puta donio istigfar. Učvrsti vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Nepoznavanje prioriteta. Počesto hoćemo sve, pa se opteretimo, pa ne damo pravo ni svojoj duši, ni svome tijelu, ni svojoj porodici, ni drugima. I onda na kraju ostavimo sve. A rad na projektu za kojeg nisam dorastao. Ja bi vidio sam tamo dobar posao, dobro se radi, ali eto, hajde nekako ću ja usput se. Kod nas su sve majstori. Kod nas sve majstori, ali tako, nema ni jednog šegrta, sve su majstori, odmah majstor. Tako je Haman postalo i u Allahovoj vjeri. Hoće posao za kojeg nije dorastao.
vrijedno svakog čovjeka se ogleda u onome što najbolje poznaje. Postavljanje nemogućih uvjeta. Ja ću raditi za Allahu vjeru samo po tim i tim uvjetima. Samo po tim i tim uvjetima. Kaže Ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, Allah se smilovao čovjeku i ukoliko Allah želi dobro čovjeku, on ga učvrsti pa pita ono što ga interesuje i radi ono što mu je od koristi. Ne, ja hoću samo ovako i to je to. Požurivanje rezultata. Ako nema rezultata, eto vidiš koje su godine prošle, koliko se govori, koliko se radi. Mi svoj život treba da uvakufimo za Allaha i Allahovu vjeru. Ono što se uvakufi, zato se ne očekuje rezultat na dunjaluku. Izoliranost od drugih. Ja često kažem, ima SS-ovaca. Samostalni strijelci, SS, samostalni strijelci. Neće ni s kim da radi. Neće džematski rad. Hoće sam da radi. Kaže, ja ako budem radio u džematu, bit ću uskraćen mnogo čega. Ha. Pa gdje da vidimo, dakle, džematski koordinirani rad za Allahovu vjeru. Allah u suri Lasr kaže i koji jedni drugima preporučuju istinu i koji jedni drugima preporučuju strpljenje, jedni drugima. Šejh Sadi rahimahullahu ta'ala kada komentariše ovu suru kaže ove četiri osobine koje su spomenute u zadnjem ajetu sure Lasr, prve dvije osobine odnose se na čovjeka da time popravlja sebe, osim oni koji vjeruju i rade dobra djela, imanom i dobrim djelima popravljaš sebe, preporučivanje istine i strpljenja preporučuješ. Popravljaš drugi. Ha. U suri Al-Maide Allah kaže وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَتَقْوَى i potpomažite se u dobročinstvu i bogobojaznosti. Ibrahim alihi salam sa Ismailom gradi Kabu. Musa alihi salatu sam traži od Allaha da ga pomogne sa Harunom. Je li tako? Allahov poslanik alihi salatu wasalam kako bilježi Imam Buhari svako jutro u Mekki, od kako je postao poslanik i Ebu Bekr ga prihvatio, kaže Ajša, broj hadisa 3905 kod Buharije, nije prošao ni jedan dan, a da nam Allahov poslanik alejhi selam nije došao dva puta u toku dana. Savjetovao se sa Ebu Bekrom. Je li imao potrebe? Gledajući poslanik, Allah ga podržava, objavu objavljuje, melek Džibril i ostali meleki su uz njega, ali svaki dan dolazi Ebu Bekru ujutro i naveče da piju kahu, čaj, da se savjetuju Allahove vjere, kako u Meki da se poziva. On je to radio, mi smo preči. Pa je u Meki formirao džemat u kući Erkama ibn Erkama. I ashabi dolazili tu, okupljali se, nisu se u ženske dimije i suknje savijali, nego dolazili u kuću Erkama ibn Erkama i slušali od Allahovog poslanika alejhi selam Kur'an. Jesmo mi to bolje od ashaba da možemo u svojim kućama? Trebamo i mi da živimo džematski i da radimo džematski. Zašto neki ne žele da rade džematski? Kažu da su slobodni, da su im ruke svezane u džematskom radu, da džematski rad ide sporo, ide slabo, nikako sa aktivnostima. Džemat ne može njega pratiti, on je toliko hiperaktivan, ne može ga džemat pratiti sa njegovim aktivnostima, on može više sam postići. Jeste, izgovori na mjestu, ima takvih osoba, ima takvih džemata, ali ukoliko se džematski ispravno radi, toga neće biti. Ne može ni džemat svakako da radi, mora da se zna, ha, ko kosi, ko vodu nosi, mora da bude discipline u džematu, mora da se zna ko pita, ko radi, svi rade, ko na ovakav način, ko na onakav način radi. Pa ukoliko bude džematski rad, dakle, disciplinovan, zasigurno neće biti ovakvih izgovora. Drugi kažu, ako budu radili u džematu, džematski, ako budu radili u SDO ili u Bosni u nekom širem krugu, ha, morat će vući za druge, jer kažu, obično pojedinci vuku, a ostali na lakti. Ha? Izgovor je na mjestu zato što učesnici u tom džematskom radu nemaju povjerenja u sebe,
da oni baš svaki i ponaosob treba da se založi da da svoj doprinos. Svako treba da dadne svoj doprinos. Svako. I onda nećemo jedni vući za drugi. Svako neka primijeti svoju ciglu, neka primijeti svoje mjesto, neka na njemu ustrajava, ustrajno radi, pa makar i malo. I onda neće biti niko preopterećen. Ima umišljenih jednih i drugih koji misle da mogu djelovati sami na terenu, da mogu sami iznalaziti rješenja za novo nastale situacije. Ne mogu oni sa svakim da sjede, ne mogu oni svakog da slušaju, ne mogu oni sa svakim da rade. Odgovor im je u postupku Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, družio se sa Ebu Bekrom, od svakoga prihvatao savjet. Kogod je imao da mu šta kaže, prihvatao je. Ne mora značiti da moraš postupiti po njegovom savjetu, ali ga uvaži, poslušaj ga. Odgovor takvima je u riječima Alije radijallahu ta'ala koji kaže, džemat s problemima bolji je od pojedinca koji misli da nema problema. Džemat s problemima je bolji od pojedinca koji misli da nema problema, on ima najviše problema. Odgovor takvima je u riječima jednog našeg prethodnika koji kaže, čovjek makoliko bio inteligentan i makoliko bio sposoban, mora da se savjetuje s drugima kako bi svoje mišljenje očistio od strasti. Neki su pristrasni svojim projektima, pa vide da su njihovi projekti najispravniji. Dobro mi idu ti projekti. Zašto da ja sad ostavim svoj projekat, moram s drugim od početka startovati, jeli, krenuti i slično. Dobro, ko ti garantuje da taj tvoj projekat na kojem si ti sada, da će sutra biti aktuelan, da će sutra biti valjan? Šta će biti sutra s tobom kada taj projekat stane? Kada možda ta tvoj džemat hoće da se ugasi. Nećeš da imaš kontakta s drugim džematom nikako. Nećeš da imaš kontakta s drugim dajom nikako. Dobro, možda ti sutra dođeš u takvo stanje. Pogledaj, ovo je sprejako. Osman ibn Maz'un, radijallahu ta'ala, nakon prve hidžre u Abesiniju. Poznato je da su bile dvije hidžre u Abesiniju. Prva, pa su pomislili da su mušrici prihvatili islam u Mekki, pa se vratili muslimani za Abesinije, međutim našli su isto stanje, pa se vratili ponovo. Osman, nakon što se vratio prvi puta, zatražio je, kada je vidio kakvo je stanje u Mekki, zatražio je zaštitu od jednog mnogobožca. To je bilo i prije islama poznato, ukoliko dadnu jednom drugom zaštitu, to je kod njih bilo sveto, niko ne smije da dira u to. Pa je zatražio od Velida ibn Mugire. I kaže, dok sam hodao Mekkom, vidio sam kako se uznemiravaju, kako se kažnjavaju drugi muslimani. I pitao sam se, zašto da ja budem ovakav? Pogledaj šta se radi s mojom braćom. Pa je otišao i rekao, džaba tebi tvoja zaštita. Pusti me. Nemoj da me stitiš. Hoću da se i ja suosjećam sa svojom braćom onome u čemu se oni nalaze. Kažu, na sastancima se provodi mnogo vremena, potroši mnogo novca. Za ovako nešto treba više sastanaka, treba na više ulaganja, po običaju rezultati mali, nikakvi. Na kraju se sve ugasi, raziđemo se, kao da ništa se nije ni pokretalo. Kažu, desetine godina pokušavamo, još ništa nema od toga. Kažu, možda smo dobili brojne bitke, ali smo rat izgubili. Šta da vrijedi? Rat smo izgubili. Izgovor je na mjestu. Opet kažem, ako nema reda i discipline, ozbiljnosti i odgovornosti, treba dakle urediti rad u džematu i zasigurno je džematski rad bolji. Zasigurno je džematski rad bolji. Ako uspješni dunjaučari kažu, kada niko nije uspio, onda moram ja. Ovako oni kažu. Ako niko nije uspio, onda moram ja. Zašto mi muslimani onda ne kažemo, ako niko do sad nije uspio, onda moramo mi? Ne, nego mi se vraćamo na prošle neuspjele projekte. To vidiš, 10 godina se okupljamo, sastavljamo, nešto pokušavamo dogovoriti i ništa nismo ostvarili. Ne smijemo biti takvi. Ako nismo do sada, onda moramo sada. Moramo urediti svoj rad, pa će ako Bog da biti bereketa. I mnogi drugi razlozi zbog kojih se pravdamo i ostavljamo rad za Allahu dželle vala vjeru. Mnogo je tih razloga, da ne duljim, vidim da neki spuštaju glavu. Uglavnom, dakle, raditi za Allahu vjeru moramo, obožavati Allaha moramo do kraja svoga života,
kao što moramo imati iman, imati dobra djela, isto tako do kraja svoga života, shodno svojim mogućnostima raditi za Allahovu vjeru. Jačajući i pomažući Allahovu vjeru, Allah pomaže nas, Allah učvršćuje naš iman, rad za Allahovu vjeru, štiti tvoju vjeru, održavate u tvojoj vjeri zasiguro. In tansurullaha yansurkum, ako Allaha pomognete, Allah će pomoći vas. Pronađi svoje mjesto i reci, ja sam za iman. Ja ću, ne sikiraj se, ja sam na ovom mjestu, neprijatelj neće ući na ova vrata dok sam ja tu. Nemojmo samo dobro igrati stone tenisa i prebacivati lopticu na drugu stranu. Već recimo, ako ja ne budem radio za islam, islam će biti savladan sa ove strane. Svako neka prepozna koliko može da radi za islam, onaj koji je učen neka podučava, onaj koji je imućan neka pomaže islam sa svojim imetkom, onaj koji ima dugogodišnjeg iskustva poput starijih, kojima eto dozvoljavamo da se nagnu i da podboče zidove, iako zidovi neće upast, ali eto stariji su, nek nam prenesu svoje iskustvo i tako. Kogod zna nešto, neka kaže ja mogu to da žrtvujem za svoju vjeru. Pa će nam ako Bog da, svima biti lakše i svima biti bolje. Ako ima neko nešto da pita, Bujero.